Jačanje institucionalnih kapaciteta i međusektorskog partnerstva javnih tijela, centara za socijalnu skrb i zavoda za zapošljavanje, kroz razvoj kompetencija i vještina javnih službenika na području socijalne aktivacije, cilj je projekta Dvaso Krog. Proveli smo u suradnji sa Redeom i Centrom za socijalnu skrb Čakovec kroz projekt Sokrog. Izuzetno smo zadovoljni tom provedbom i hvala puno Rede i Centru za socijalnu skrb na naprednom razmišljanju i apliciranju tog projekta i brizi za marginalizirane skupine koje danas sutra imaju priliku i naći si posao kroz samo to osposobljavanje. Javni uslužbenci iz Centrov za socijalno delo in uradu za delo kot stupna točka socijalne aktivacije in skozi učno prakso in strokovno vodeno mentoriranje usposabljajo za pridobivanje delovnih in socijalnih kompetenc. Razvoj modela socijalne aktivacije odgovara na zajedničke izazove koje postoje s obje strane granice kada govorimo o socijalnoj politici. Ponovnom integracijom ranjivih skupina kroz socijalnu aktivaciju pružamo zdravo, sigurno i dostupnije pogranično područje.